Sreća je jednostavna sposobnost da se pronađe zahvalnost i zadovoljstvo u trenutku koji imate upravo sada. Vaša sreća ovisi o tome da živite u ovom trenutku umjesto da žudite za nekim budućim pokazateljem uspjeha. Evo najboljeg načina da živite u ovom trenutku. Svaki dan prije večere recite jednu stvar na kojoj se zahvalni. Ako molite, onda to može postati dio vaše molitve. Ovaj tjedan nekome napišite poruku zahvale. Ako ne možete pronaći ništa drugo za što biste nekome zahvalili, jednostavno mu napišite poruku da mu zahvalite što je u vašem životu. Odvojite 30 sekundi za disanje. Ne postoji lakši način da odvojite vrijeme za sebe i budete zahvalni na vlastitom postojanju nego disati. Zatvorite oči, udahnite kroz nos, brojeći do 3 i izdahnite kroz usta dok brojite do 5. I učinite ovo 5 puta. Ne radite ništa 2 minute. Pogodite što se događa. Ništa. Niste izgubili posao, vaša vas obitelj nije napustila, vi niste neuspjeli. Nitko te nije osuđivao. Zapravo jedino što se stvarno dogodilo je da ste shvatili da možete pronaći vrijeme za sebe i uživati u vlastitoj prisutnosti. Nazovite prijatelja s kime niste razgovarali neko vrijeme. Živimo za blisku povezanost. Imate prijatelje na Facebooku i Instagram pratitelji je sjajno, ali nedostaje smisao bliske povezanosti. Obratite se nekome tko vam je važan. Pričajte o čemu god želite. Samo uživajte u razgovoru i budite zahvalni što imate tu osobu u svom životu. Sreća je u malim stvarima.